Klub Hrvata u Vijeću naroda Republike Srpske neće uložiti veto na odluku o održavanju referenduma o Danu Republike. Bošnjački predstavnici s druge strane ne odustaju od sastanka sa bošnjačkim članom predsjedništva i predsjedavajućim Savjeta ministara o referendumu. Iz Srpske odgovaraju da je referendum pravo koje je zagarantovano Ustavom BiH. Idemo do Ljiljane Preradović. Ljiljana, mnogo prašine podigla je i izjava Mirka Šarovića da referendum neće ništa promijeniti. Izgleda da je tako. Šarović kaže da je SDS podržala referendum zbog opštih okolnosti, ali da referendum neće ništa promijeniti. Šarovićeva promjena ploče izgleda kao pravdanje za odluku da podrži referendum, a kako je i protumačeno među političarima u Srpskoj, koji ovo nazivaju licemjernim pokušajem pranja pred svojim partnerima u Sarajevu. Više u prilogu Vladimira Bekića. Hrvatima ne smeta referendum o Danu Republike, jer je ustavno pravo građana da se izjasne o pitanjima za koja smatraju da su bitna. Zaključak je Kluba Hrvata u Vijeću naroda Narodne skupštine. Lideri Bošnjaka, međutim, ne misle tako, a njihov najavljeni sastanak na BiH nivou u Srpskoj se tumači kao traženje dodatnog razdora u ionako teškim odnosima u BiH. Volio bi da ste kolege zatražili posebni sastanak kad se pokušali ukinuti Dan Republike. Onda bi bili konzistentni. A ovako kad dobiju odgovor na svoj zahtjev, onda misle da nisu konzistentni i da to rade jednostavno da bi se dodvorili svoje javnosti. Oni svaki referendum, da li je to o 9. januaru, o boji trave, oni smatraju da je referendum za otcjepljenje. I stvaraju, da kažemo, nepotrebnu radikalizaciju političkih prilika. Po pitanju odluke o održavanju referenduma, srpski predstavnici i dalje su jedinstveni, međutim, u SDS-u ipak sada navode da oni podržavaju odluku zbog, kako su naveli, opštih okolnosti, te da smatraju da referendum ne može ništa da promijeni. Šta može promijeniti referendum konkretno, pa, obzirom na odluku? Generalno ništa. Mislim, to je potpuno jasno. Ne. Posle referenduma bit će dan, posle referenduma i imat ćemo opet, rekao bih, rješavanje pitanja Dana Republike Srpske i pred nama je, znači, pred nama su dugi razgovori, rekao bih, i unutar Republike Srpske i sa partnerima u Bosni i Hercegovini. To nam jedino prestoje. Razumni ljudi na kraju znaju da će se desiti upravo to. Za SNSD ovo je SDS-ovo opravdanje političkim partnerima u Sarajevu. Nije jasno, dodaju, da li Mirko Šarović ulazi u antireferendumsku kampanju koju vode bošnjačke partije. Ko ima pravo da kaže da volja naroda ne obavezuje nikoga i ne može ništa da promijeni? Volja naroda je uvijek bila i bit će imperativ za SNSD i mi ćemo se nakon referenduma u skladu sa tom voljom politički i ponašati. To je najlicemjernija izjava koju smo mogli čuti od bilo kojega funkcionera, bilo koje političke stranke koja ima ikakve veze sa Republikom Srpskom. Što će reći, podilazimo bošnjačkoj javnosti, bošnjačkim političarima, saglasni smo sa tim da je 9. januar ukinut, a referendum ćemo provesti pro forme zato da se ne bi obrukali pred vlastitim narodom. Poslanik SDA u parlamentu BiH Sadik Ahmetović, koji je juče najavio bojkot referenduma od strane Bošnjaka, naveo je da očekuje da će i OHR, koji štiti Ustav BiH, reagovati i onemogućiti sprovođenje referenduma.